se odvijao po najboljem redu. Sa kadetima sam osvojio tako prvenstvo. Znači, bili smo prvi 12 bodova iznad Sarajeva. Potom dobijam poziv za potpisivanje ugovora za fudbalski klub Željezničar. Dakle, to sam prihvatio. I evo, dakle, treniram već mjesec dana sa prvim timom. Jučer sam, dakle, debutirao za prvi tim. Osjećao sam se odlično. Naravno, osjećaj je bio fantastičan. Dakle, navijači su bili odlični. Podržavali su me, nas, čitavu ekipu, tokom čitave utakmice. Ovim putem bi se zahvalio stručnom štabu, Admiru Ađemu, sa njegovim saradnicima, što su mi pružili ovu priliku da debitujem za Željezničar.